Trojica aktivista uhapšena tokom prosvjeda protiv rudarenja litija u Beogradu pušteni su na slobodu. Žalba na presudu kojom su osuđeni na zatvorske kazne od 30 do 40 dana je usvojena, te će predmet biti vraćen u redovni postupak. Ivan Bijelić, Nikola Ristić i Jevđenije Julije Dimitrijević uhapšeni su u nedjelju ujutro tokom blokade glavne željezničke stanice u Beogradu, koja je uslijedila nakon prosvjeda. Poručuju da njihova hapšenja ukazuju na nemoć sistema, te da se borba za prirodu nastavlja. Ovo je možda hapšenje nas trojice, ono, de facto u telu, ali simbolično to je hapšenje slobodne misli, slobodne borbe i borbe za majku zemlju i da ova zemlja zaista nastavi da rađa. Borba tek predstoji pred nama. Ide jesen, ide sve što će se dešavati u narednom periodu, zver neće stati, to da budemo svesni svi, ali nećemo stati ni mi, zato što nismo ludi da prepustimo ovu državu, ovu zemlju i ovu prirodu u ruke privatnom kapitalu, privatnoj kompaniji i ovim dušebrižnicima, tako da ih nazovem, koji su pokupili pare u svoje džepove pa odlučili da prodaju ono što je vlasništvo svih nas, a to su zemlja, voda, vazduh, život i budućnost u ovoj državi. Još informacija iz Beograda donosi Petar Alimpijević. Utisak je da ovo bila jedna ambiciozna, optimistična, vedra konferencija za medije. Govorili su trojica aktivista koji su bili u zatvoru, evo sada su pušteni. Negde njihov generalni zaključak jeste da iz zatvora izlaze vedrijeg duha nego što su u njega ušli. Govorili su o svojim iskustvima iz zatvora i sva trojica kažu da su imali podršku i zatvorskog osoblja i policije za sve ono što rade, odnosno u njihovoj borbi, kampanji protiv rudarenja litijuma i kompanije Rio Tinto. Govorio je ovde i njihov advokat Marko Pantić, koji je ponovio da je izlazak aktivista iz zatvora posledica žalbe koju je advokatski tim podneo prekršajnom sudu, odnosno suđenje aktivistima biće ponovljeno, ali u redovnom postupku, a ne u vanrednom, kao što je to bio slučaj pre nekoliko dana. Advokat ne veruje da će suđenje aktivistima biti održano pre 9. meseca. Obratio se ovde i Nebojša Petković iz organizacije Ne damo Jadar. On je naglasio da je ukupno 20 osoba uhapšeno pre, tokom i nakon protesta u subotu, ali da je većina uhapšenih puštena posle svega nekoliko sati. Bilo je reči i o planovima za naredni period. Ekološke organizacije kažu da će o tome govoriti u narednim danima, ali aktivisti, trojica uhapšenih aktivista u okviru njihovih organizacija kažu da će se takođe obratiti o potencijalnim protestima za naredne dane.